u ime Isusa Krista, raspetoga i uskrsloga, zaslugama i snagom njegovih rana, njegove predragocjene krvi, pečatim nadvratnike i dovratnike, uglove, stropove, podove, sve otvore, ulaze i izlaze, pokućstvo, svaku stvar, predmet, krov, temelje ove kuće. U ime Isusa Krista, raspetoga i uskrsloga, zaslugama i snagom njegovih rana i njegove predragocjene krvi, pečatim nadvratnike i dovratnike. U krvi jagančevu, da duh bezakonja, smrti, nesreće, bolesti bude uklonjen, da pobjegne pred znamenjem svetoga križa, pred predragocjenom krvlju jagančevu. Evo križa Gospodnjega, bježite stranke protivnikove. Pobjedio je lav iz plemena Judina, korijen Davidov.